Dobro jutro, dragi kolege, vama i dobro jutro našim cijenjenim gledalcima. Tako je ovoga jutro u političkim minutama jutarnjeg programa federalne televizije. Govorimo o posljednjim hapšenjima koje su nekako potresla javnost u Bosni i Hercegovini, ali i generalno o stanju u pravu suđu. Sa nama je Đana Brkić, dakle zamjenica urednika Birna. Dobro jutro i vama i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, Đana, prije nego što počnemo naš razgovor u nastavku ćemo najprije pogledati nekako uvodni prilog. Dakle, riječ je o hapšenju predsjednika suda Bosne i Hercegovine Ranka Debeveca i bivšeg direktora OSE, kao i advokatice Vasije Vidović, koji su jučer predati u nadležnost tužilaštva Bosne i Hercegovine. Jučer se na preskonferenciji oglasio i glavni tužilaštva Bosne i Hercegovine Milanko Kajganić. Sve je pratila naša ekipa je pa iz Deska federalne televizije u jučerašnjem prilogu centralnog dnevnika koji sada gleda Dokazi su prikupljani mjesecima iz više izvora i predmeta. Sve ukazivalo je ukazivalo na zloupotrebu položaja a vodilo je do vrha državnih institucija. Ranko Debevec, predsjednik državnog suda i Osman Mehmedagić, bivši direktor obavještajno-sigurnosne agencije, godina 2020. Predmete organiziranog kriminala, sudije i zaposlenici tužilaštva nezakonito su prisluškivani. Potvrđuje to glavni državni tužilac i odbacuje sve navode i informacije koje su plasirane izvan tužilaštva BiH dvojica osumnjičenih koji su lišeni slobode počinili krivična djela zloupotrebe službenog položaja iz krivičnog zakona Bosne i Hercegovine na način što su nezakonito prisluškivali sudije suda Bosne i Hercegovine i zaposlene radnike tužilaštva Bosne i Hercegovine prilikom provođenja određenih istražnih radnji za sad nemamo dokaza da su navedene nezakonitosti vršene prema određenim političkim ličnostima ili političkim partijama ili bilo kojim drugim fizičkim licima u Bosni i Hercegovini Hapšenje Debeveca i Mehmedagića pokrenulo je niz sumnji u javnosti, od pojedinačnih do potencijalno zajedničkih afera. Uhapšene se već odavno povezuju u primjerima zloupotrebe položaja, a pokretanje istrage vrlo brzo je povezano s drugim procesima. Godina iz koje datira krivično djelo nezakonitog prisluškivanja je godina obilježena aferom respiratori, no umješanost uhapšenih u ovaj predmet Kajganić negira, baš kao i postojanje političke pozadine u istrazi, te povezanost s procesom koji se državnom sudu vodi protiv predsjednika RS-a Milorada Dodika. Absolutno nema nikakve političke pozadine. Mi kada smo došli do dovoljno dokaza za koji su potvrdili osnove sumnje u ovom predmetu, mi smo realizovali aktivnost. Znači nije ni na kakav način povezan ovaj predmet sa predmetom koji se odnosi na gospodina Dodika, jer sam rekao da su to radnje koje su preduzete 2020. godine. Sa slušanju uhapšenih pristupila je i advokatica Vasvija Vidović u svojstvo odbrane osumnjičenih, no zbog pokušaja sprečavanja dokazivanja krivičnog dijela privedena je u svojstvu osumnjičene. Gospođa Vidović pokušala da jedan telefon koji je bio skriven kod osumnjičenog iznese iz prostorija SIP-e iz tijog razloga je lišena slobode. Nakon saslušanja u SIP-i osumnjičeni su predani tužilaštvu na dalje postupanje. Sudeći prema najavi glavnog tužioca, tužilaštvo će zatražiti određivanje jednomjesečnog pritvora. Istovremeno, advokatima osumnjičenih, barem za sada, nisu dostavljene dodatne informacije, te zbog toga nisu mogli odgovoriti na naše upite. Đana Brkanić, zamjenica urednika Birna, sa nama u nastavku. Đana, evo čuli smo u prilogu nekako šta se dešavalo jučera i prvog dana hapšenja. Sada je sve na tužiloštvu Bosne i Hercegovine. Je li tako? Oni zapravo treba da odrede ili ne odrede, odnosno da traže određivanje jednomjesečnog pritvora, što je nekako jasno iz jučerašnjeg izla, izlaganja Milanka Kajganića da će zapravo i tražiti određivanje jednomjesečnog pritvora. Da, dakle, na konferenciji za medije koja je održana dan nakon hapšenja, kada smo da, zapravo dobili izvaničnu potvrdu za hapšenje advokatice Vasije Vidović, eh, glavni tužilac Milanko Kajganić prvo je zapravo okazao eh, da će po saslušanju osumnjičenih tužilaštvo odlučiti u odnosu na Debevca i Mehmedagića eh, da li će zatražiti pritvor, ali kasnije tokom konferencije, odgovarajući na, na pitanje naših kolega novinara, On je zapravo kazao da će se to vjerovatno desiti danas. Ja sam jutro prije ulaska u studio gledala raspored suda Bosni i Hercegovini da vidim da li je zakazano ročište. Ono još uvijek nije bilo zakazano, ali evo vidjet ćemo u toku dana šta će se desiti. Ali zapravo i sud Bosni i Hercegovine ima taj zakonski rok od 24 sata, je li tako, za određivanje pritvora? Da. Tako da, da ročište može se desiti i sutra, ne mora biti danas. E, tako je, dakle, ali čekamo je li prvo tužilaštvo da uputi taj da. prijedlog prema sudu BiH? Da, evo, Čuli smo navode nekako iz, iz izlaganja glavnog državnog tužioca Milanka Kajganića. Jasno je li od prilike za šta se terete osumnjičeni. Dakle, nezakonito prisluškivanje sudija Suda Bosne i Hercegovine i zaposlenih u tužilaštvu Bosne i Hercegovine. O kolikoj potencijalnoj kazni ovdje govorimo ukoliko znamo da se radi o ovim dijelima? A, gospodin Kajganić je i u saopćenju Na dan hapšenja je jučer kazao da je riječ o krivičnom djelu zlopotreba položaja. Prema krivičnom zakonu i BiH za to krivično djelo je propisana kazna od šest mjeseci do pet godina zatvora. Međutim, kako je ovo krivično djelo u vezi sa nezakonitim prisluškivanjem, što je posebno krivično djelo, za koje je isto zapriječena kazna od 6 do 5 godina, 6 mjeseci do 5 godina zatvora. Ova kazna, ukoliko bi se tvrdnje tužlaštva Bosni i dokazale tačnim, može biti i viša od 5 godina. Uh -huh. Ukoliko neko mimo tužilaštva iznosi informacije, znači da je do tih informacija došao neovlašteno, naveo je također juče Kajganić. Da li je glavni tužilac između redova rekao da minister sigurnosti Bosni i Hercegovine, Nenad Nešić, neovlašteno dijeli informacije. Sjetit ćemo se prvog dana dakle, kada se desilo hapšenje i kakve je izjave ministar Nešić imao. Tačno tako, dakle, prve informacije u medijima potakle su, dakle, potekle su od ministra Nešića. Ono što je dakle, zanimljivo u tom trenutku, mi smo svi očekivali zvanične informacije o tužlaštva Bosne i Hercegovine. Dobili smo i dan po hapšenju. Ono što smo jučer čuli od, od gospodina Kajganića jeste zapravo da Informacije može da o da ovom predmetu isključivo tužilaštvo Bosne i Hercegovine koje je radila na ovom predmetu u saradnji sa OSOM i čuli smo da je sipa a informisana tek sat vremena prije Uh, hapšenja. Uh, u tom slučaju zaista je riječ o, o, o curenju informacija. Da li je Kajganić, kada je jučer ovo saopštavao, zaista i mislio na ministra Nešića, uh, to bi sad bilo jeli, moje, moje nagađanje. U svakom slučaju, um, informacije su predsovorile prije zvaničnijog saopštavanja. Uh, advokatica Senka Nožica je najavila i krivičnu uh, prijavu jeli, zbog klevete protiv ministra uh, sigurnosti je Nenada Nešića. Pa može li se onda očekivati da zapravo da će tužilaštvo pokrenuti istragu o curenju informacija, a u konačnici o neistinitim navodima. Svakako, svi smo jeli, jučer vidjeli da je gospođa Sinka Nožica zapravo negirala navode koji su se pojavili u medijima o njenom hapšenju. Činjenica je da, osim što su procurile informacije o hapšenjima, su procurile i neistinite informacije koje su dakle, u ovom slučaju danjile ogromnu štetu njenom uh, ugledu, jer govorimo o poznatoj bosansko-hercegovačkoj advokatici uh, i uh, ti članci o njenom hapšenju neće samo nestati sa interneta ili iz medijskog prostora. Uh, u svakom slučaju i ovo curenje informacija kao i zlonamirne informacije zaista bi trebalo da budu pokrenute istrage. Ne samo u ovom predmetu. Imali smo mi to i, i u ranijim predmetima i u ranijim događajima uh, takvih situacija. A, kako gledate na razloge hapšenja advokatice Vasije Vidović? Dakle, Kako je uopšte moguće da je jedan od osumnjičenih u prostorijama Sipe tokom saslušanja imao mobilni telefon, koji je ona navodno kasnije željela da iznese iz prostorija Sipe? Jučer smo, pa i dan prije, razgovarali međusobno u redakciji. Ostalo je puno upitnika, čak i jučer, nakon konferencije za medije, kada je gospodin Kajganić saopštio da je advokatica Vidović zapravo osumnjičena i uhapšena iz razloga sprečavanja dokazivanja, jer je iznijela, kako je rekao, mobitel jednog osumnjičenog iz prostorija, pokušala da iznese iz prostorija SIPE. Uh, isto smo pitanje postavili sebi. Uh, evo ja ću reći svoje lično iskustvo. Uh, ja kad dolazim u prostorije SIPE na ovaj službeni ulaz kao jeli, novinarka, uh, ostavim svoj telefon, uh, moram proći kroz uh, ovaj rengenska vrata i tako dalje, pa pretpostavljam da na lakši način ne ulaze ni oni Nikoji koji su uhapšeni. Uh, nekako uh, nisam jel nikad hapšena, ali pretpostavljam da bi se prepipali. Ono, na koncert idemo pa nas prepipaju, oduzmu se predmeti i slično. Tako da ja stvarno ne znam gdje je taj mobitel mogao da bude. I opet kažem, e, nagađam jer ne znamo tačno da, da, šta, šta se desilo. A u svakom slučaju to je ostalo jedno od ne, neodgovornih pitanja. A s druge strane imamo advokacicu Vasiju Vidović koja je dugogodišnja advokacica sa ogromnim radim iskustvom koja je nebrojeno puta ušla i u SIP-u i u i u sud Bosne i Hercegovine nekako se malo zvuče nevjerovatno da je ona mislila jeli, da neće niko vidjeti ukoliko uzme taj mobilni telefon. Uh, upravo tako, iskustvo advokatice Vasije Vidović kako pred sudom Bosni i Hercegovine, tako i pred Haškim tribunalom je nemjerljivo da. i nekako jeli, svima nam je bilo nevjerovatno ako, ako se nešto tako zaista moglo da desi. Svakako to su pitanja na koje i mi novinari, ali pretpostavljam i građani, žele odgovore od institucija. Da. I nadamo se da ćemo ih u konačnici i dobiti. A... Ukoliko se, jeli, oprostite na prekidu, jučer na konferenciji je rečeno da zapravo se još uvijek ne zna da li će biti pritvor zatražen u odnosu na advokaticu Vidović. Uh, ukoliko se to desi, mi bismo mogli više informacije o tome čuti na samom ročištu uh, kada budu, je li, bude tražen pri, uh, pri, pritvor i iz kojih razloga se zapravo traži taj pritvor. A, odbrana o mogli smo čuti i u prilogu, a također nema informacija. A, je li to nekako ustaljena praksa? Je li oni prve informacije, da kažem, opširnije informacije dobijaju tek na ročištu? U suštini odbrane bi trebale da raspolažu podacima sa kojima raspolaže i tužilaštvo Bosne i Hercegovine, odnosno i obrnuto ukoliko se radi o dokazima odbrane. Ona je dužna da upozna tužlaštvo Bosne i Hercegovine. Ono što se dešava na ročištima i čega smo mi često svjedoci jeste zapravo da oni jednim drugima znaju uskratiti određene dokaze, pa onda se odgodi ročište, sudje nalože da se svima, jeli, da se izjednače strane u postupku. Tako da vidjet ćemo. Da. A koliko jake dokaze bi tužilaštvo Bosne i Hercegovine u konačnici moralo da ima Ukoliko se upusti u hapšenje dakle, jednog od nosilaca a, najveće funkcije dakle, pravosudnih institucija u Bosni i Hercegovini, a, je li vas u konačnici negdje iznenadilo to hapšenje? Zbog čega se nije išlo na poziv na saslušanje, a imali smo takvih primjera kada se radilo o visoko pozicioniranim dužnostnicima u Bosni i Hercegovini? Da, e, moram reći da jeli, iznenadilo nas je sviju nije da se svaki dan hapsi predsjednik jedne pravosudne institucije, iako je jeli, svima poznato da je Ranko Debevec i protiv njega je ranije vođen disciplinski postupak u kojem je on oslobođen. Iznenadilo nas jeste s druge strane, dakle, tužilaštvo BiH, jučer smo čuli da oni imaju dovoljno dokaza, dakle, za osnov pa i osnovanu sumnju, tako da Uh, vjerujem da je tako čim su uh, poduzeli jeli. Uh, hapšenje. Međutim, uh... Mi, mi ovo sada kažemo, jeli vjerujemo u riječi glavnog tužioca tužilaštva Bosne i Hercegovine. To ne znači da će tako biti, jeli ukoliko se e, zaista i pokreni postupak. Hiljadu puta smo do sada imali priliku da vidimo, da čujemo jeli, o tužilaštva, da oni imaju čvrste dokaze, a na kraju dođemo do oslobađajuće presude. E, neki raniji slučajevi, dakle, u pravu ste i kada govorimo o pravosudnim nosiocima pravosudnih e, funkcija, poput sudija i tužilaca, imali su različite prakse. Ja bih rekla da su, da su do sada hapšeni sudije, jer osim sudije, sudije Debevica, uhapšena je jedino su bila sutkinja Zemlji Azra Miletić, dok tužioci Božo Mihajlović i Goran Salihović nisu bili hapšeni. Ali isto tako vjerujem da, da osobe na takvim funkcijama bi se odazvale na poziv tužilaštva Bosne i Hercegovini ukoliko je potrebno da ih se sasluša. A, spomenuli ste evo određene slučajeva i dakle dakle, nije prvi put da državni tužioci istražuju svoje kolege u pravu suđu. U više postupaka je negdje onda i bilo nejasno ko će uopšte tim osobama da sudi. Evo spomenuli ste sutkinju Azru Miletića, glavnog državnog tužioca Gorana Salihovića, tužioca Božu Mihajlovića. Ko bi u konačnici mogao da sudi Ranku Debelicu? U suštini, također jučer na konferenciji jasno, jasno smo čuli da tužlaštvo Bosne i Hercegovine želi da se ovaj predmet vodi na državnom nivou. Međutim, kako ste i sami rekli, iz ranijih slučajeva kada su pitanju bile jeli osobe koji su tu radile također na sudu BiH i Hajtu, BiH, kada su pokrenuti postupci, oni su nakon jeli određenog vremena i prebačeni na niži nivo, dakle, Tako je. Ono što je ili na općinski, ono što je također jeli, samo u jednom slučaju bilo jeli u ovom posljednjem. Gorana Salhovića jeste zapravo da je odmah po potvrđivanju optužnice e, sud e, taj predmet proslijedio e, na niži nivo. E, vidjet ćemo u svakom slučaju, dakle, u, ja vjerujem da bi praksa mogla biti ista, da očekujemo isto i u ovom slučaju, ukoliko pazite uopšte dođe do da pod za njih optužnice. Naravno. A, ono što nam je negdje od prilike jasno jeste da će se tražiti taj jednomjesečni pritvor ukoliko sud Bosne i Hercegovine odredi jednomjesečni pritvor. Koliko će to uticati na funkcionisanje državnog suda. Dakle, riječ je o predsjedniku suda Bosne i Hercegovine. Pa ako kažemo da je neko u pritvoru, vjerujem da onda ne može da rukovodi jeli, pravosudnom institucijom. S druge strane, prema nekom pravilniku unutrašnjoj organizaciji funkcionisanja suda BiH, predsjednik suda, inače kada je u odsustvu, on ima svoga zamjenika, ima osobe koje on može da imenuje da je umjesto njega obavljaju određene poslove. Međutim, dakle, osim ovog pritvora, mi smo jučer vidjeli da je i, da je i formirano, odnosno da je najavljeno formiranje prvostepeni Disciplinske komisije jer je zatražena suspenzija Debevca. Mi smo ranije imali slučaj, evo, prije dvije godine, posljednji slučaj, kada je gospodin Milanko Kajganić imenovan za VDA. To se desilo nakon što je donesena disciplinska odluka protiv Gordane Tadić, kada je ona smenjena sa, sa pozicije. Dakle, u svakom slučaju mi moramo sačekati da vidimo hoćemo li dobiti disciplinsku ili ćemo dobiti neku sudsku odluku prije nego što bi razgovarali o tome, ali to je nekakva standardna protivljena procedura koja očekujem da bi se i sada desila. Sud će svakako nastaviti da funkcioniše u svojim svakodnevnim poslovima. Pa ste vječe će i dalje da sude i dalje će da se predmeti dešavaju. Evo i danas su zakazana brojna ročišta. U, u, u njih je li na njihov rad, ne, njihovom radu ne odlučuje predsjednik suda. A, negdje se govori o imenu Davorin Jukić, koji je dakle, zamjenik predsjednika suda Bosne i Hercegovine. A, dakle, ta funkcija bi 100 posto pripala njemu. Ne možemo reći... Odnosno obavljanje te funkcije. Dakle. Ne možemo reći sto zato što Evo, malo prije slučaju sam spomenula kada je Kajganić imenovan za VDA. U tom slučaju dakle, formirano je formirano podvijeće Visokog sudskog tužilačkog vijeća na kom je onda Kajganić i između ostalih kandidata, zapravo on je činim se tad bio jedini kandidat, imenovan na tu poziciju. U svakom slučaju, prema ovome, bilo koji sudija Suda Bosne i Hercegovine može da, da bude jedan od potencijalnih kandidata za ovu funkciju. Ured disciplinskog tužioca, već ste spomenuli, dakle, tražio je suspenziju Ranka Debevca. Šta mislite šta će se desiti? Pa u svakom slučaju, ukoliko se odredi pritvor, mislim da će biti jeli, logičan slijed da se donese ta odluka da se on privremeno udalji sa dužnosti. Ali u svakom slučaju, danas je sjednica Visokog sudskog i tužlačkog vijeća, ova redovna. Mi nekako svi očekujemo da će se ovo aktuelno pitanje pokrenuti na toj sjednici pa da bismo danas mogli čuti više informacija. Jel, činim se da počinje u 9 sati pa ćemo vidjeti. U javnosti se dosta špekulacija pojavilo nekako odmah nakon hapšenja. Jedna od njih je i povezivanje ovih hapšenja sa slučajem koji se vodi protiv Milorada Dodika i Miloša Lukića. Uh, jučer je glavni državni tužilac do duše dematovao takve navode. Uh, šta vi mislite, vidite li negdje poveznicu ova dva slučaja? Nekako ljudski je bilo da se svi zapitamo što se to sada dešava kada je sud Bosni i Hercegovine odbio zahtjeva, potom i žalbu jeli, odbrane Milorada Dodika, njegov zahtjev da mu se sudi umjesto u državnim sudom u sudu u Banja Luci. Sama ta optužnica je li uopšte da je pokrinuta protiv predsjednika i potvrđena protiv predsjednika Republike Srpske. Svima nam se to pitanje logično nametalo. Međutim, jučer smo vidjeli da je Je gospodin Kajganić rekao da nema veze sa tim slučajem, to je negirao, ali je rekao da ima veze sa nekim drugim slučajima. Za neke, rekla bih, prešutio kao što je predmet respiratora. Nažalost, mi u Bosni i Hercegovini ne možemo govoriti ni o jednom više pravosudnom predmetu, a da ne govorimo o nekakvom političkom uticaju, pa odatle je li to pitanje je li u vezi sa Miloradom Dodikom. Da, Kajganić je zapravo rekao da nema tih, nema političkog uticaja, zapravo i nema političke pozadine ovoga predmeta spomenuli ste predmet respirator on je iz 2020. godine otkako se jeli, prikupljaju a, dokazi za ovaj predmet, sad protiv osumnječenih. Gdje vidite tu poveznicu? A, pratili ste sigurno i predmet respiratori i od prilike znate gdje bi mogla biti određena poveznica ta dva predmeta? U suštini mi nismo čuli ništa, ništa puno o dokazima u ovom predmetu obzirom jel, da nije da, da. još došlo do ročišta, a, tako da je to vrlo nezahvalno govoriti. A, ono što u svakom slučaju jučer jesmo vidjeli, da na pitanje konkretno za predmet respirator je li je gospodin Kajganić za razliku od Miloranda Dodika zapravo ostao nedorečen u tom dijelu. Moguće da postoji veza, znamo i da je advokatica Vasija Vidović zapravo bila advokatica i u tom predmetu, pa evo vidjet ćemo svakako ćemo saznati u narednim danima, nadam se, nadam se što brže, zato što evo, samo dok vi i ja razgovaramo ovdje, imamo 1001 neodgovoreno pitanje. Tako je, 1001 neodgovoreno pitanje i 1001 špekulaciju u medijima koju u konačnici mogu i uticati, je li tako, na sami slučaj? Tako je. Tako je. U suštini sve te špekulacije i te kako mogu da utiču na samu istragu, mogu da utiču eventualno i na ljude koji su sutra potencijalni sidoci, možda zaštićeni sidoci u određenom predmetu, tako da sve te vrste neželjenih informacija nisu dobro došle. Da. Kada smo već spomenuli ovaj slučaj protiv Milorada Dodika i Miloša Lukića, voljela bih da mi prokomentarišete. Danas je zapravo zakazano ročište u sudu Bosne i Hercegovine u jedan sat, ukoliko se ne varam. Šta mislite, kakav će biti epilog uopšte tog predmeta? Zapravo mi do sada nemamo sudsku praksu kada je u pitanju krivično djelo i zašavanje odluka visokog predstavnika zašto su Milorad Dodek i Lukić zapravo i optuženi. Već na samom početku je li teško je nagađati upravo iz ovih razloga, ali i, i generalno u bilo kojem krivič, krivičnom postupku. Ono što s druge strane očekujemo da će, da će u tom šou, u tom predmetu kako je on krenuo na samom početku početku je odgođeno nekoliko puta, da ćemo danas zaista krenuti u početak tog sudskog procesa i da će što biti efikasniji. Nažalost, predmeti ovog tipa i svi drugi u posljednje vrijeme traju sve duže i duže. A ovo je predmet nekako u koji su zaista uprte oči javnosti i očekujemo da će biti efikasan. Govorimo zaista o nekim velikim predmetima sada. Dakle, govorimo o predsjedniku Republike Srpske, govorimo o predsjedniku Suda Bosne i Hercegovine, o bivšem direktoru OSE. U istinu veliki predmeti, no imali smo i ranije hapšenja. A, znamo kako su se pojedini predmeti završavali. A, šta mislite, hoće li ovo opet biti ono, tresla se gora, rodio se miš? Vrlo, vrlo moguće. Opet kažem, teško je govoriti o epilogu jednog sudskog procesa. Obzirom da ovi predmeti koji vi spominjete, mnogi od njih ranijih nisu još uvijek završeni i mi još uvijek čekamo sudske odluke u njima. Isto tako, mislim da smo svjedoci da su neki od predmeta koji su isto tako protresli javnost. Evo, spomenuli smo sudkinju Azru Miletić. Žena je u koncu oslobođena, vraćena je da radi u sud Bosne i Hercegovine. Najavljivala je skoro u penziju, ne znam da, da li još uvijek radi, ali e, mnogi od tih predmeta e, gdje smo vidjeli ranije, ranja pompe zna, hapšenja također medijske napise zapravo su rezultirala oslobađućim presudama i zbog toga mi sada na sudu Bosne i Hercegovine na upravnom postupku imamo veliki broj onih koji tuže Bosnu i Hercegovinu za naknadu nematerialne i materialne štete jer je protiv njih vođen postupak jer, jer im je nanita šteta jer su hapšeni i tako dalje. A, koliko takvo stanje i koliko generalno, evo, ukoliko ćemo gledati samo na ovaj a, trenutni slučaj, a, produbljuje nepovjerenje građana u pravo u Bosni i Hercegovini? Ili da kažem, da li u konačnici može biti neka prekretnica u radu tužilaštva Bosne i Hercegovine, pa ipak da građani preko ovog slučaja, ukoliko se bude vodio na adekvatan način, zapravo vrate određeni nivo povjerenja? dugogodišnje sistemsko narušavanje ugleda pravosudnih institucija i dugogodišnja loša percepcija građana, odnosno loše povjerenje javnosti u funkcionisanje pravosudnih institucija, teško da može promijeniti jedan slučaj. Tako da vjerujem u svakom slučaju da ukoliko bismo vidjeli nekakvu sistemsku borbu protiv korupcije dakle u svim redovima, mislim da tek onda možemo da govorimo o promjeni percepcije javnosti. A može li, dotaknemo se još kratko za kraj, može li hapšenje predsjednika suda Bosne i Hercegovine uticati na reformu suda Bosne i Hercegovine na koju smo se u konačnici obavezali zbog našeg puta ka Evropskoj uniji? Zasigurno je jedna takva funkcija jako važna. Ja vjerujem da je u prethodnom periodu gospodin Debevec i tekako konsultiran jeli, o, o samoj reformi. Međutim, ono što je važno na jeste da mi znamo da zakone ne donosi predsjednik suda, već političari pa da sada jeli, ta reforma isključivo zavisi od njihove dobre volje. Đana, hvala vam najljepša što ste bile gošća jutarnjeg programa. Hvala vam.